11. oktobra 2018. godine u Sabornom hramu Svetog Arhangela Mihaila u Beogradu služena je svečana doksologija u čast njegovog blaženstva, patrijarha Antiohijskog i svega istoka, gospodina Jovana X. Tokom toržestvenog i radosnog čina doksologije, poglavar Antiohijske crkve dostojanstveno je stajao u patrijaršijskom tronu u molitvenom prisustvu njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Irineja. Svečanom činu prisustvovali su članovi časne pratnje predstojatelja Aleksandrijske crkve, kao i arhijereji Srpske pravoslavne crkve. Mnogobrojno sveštenstvo Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, zajedno sa vernim narodom, ispunilo je saborni hram Svetog Arhangela Mihaila. Doksologiji su prisustvovali i predstavnici diplomatskog kora, kao i najviši crkveni zvaničnici.